Početak nove školske godine u Sarajevskom, Tuzlanskom i Zeničko-Dobojskom kantonu od 1. septembra, sedmicu kasnije u ostalim dijelovima federacije. Moguće revidiranje odluke. Iz vlade Unsko-Sanskog kantona najavili organiziranje prijevoza za izmještanje migranata do međuentitetske granice sa Republikom Srpskom. Obilježena 28. godišnjica zločina na Korićanskim stijenama. Gledate treći dnevnik. Učenici u Federaciji Bosne i Hercegovine vraćaju se u školske klupe. Odgode neće biti, zaključeno je nakon radnog sastanka kriznog štaba Ministarstva zdravstva Federacije, ministara obrazovanja svih kantona i UNICEF-a u Bosni i Hercegovini održanog u Konjicu. Nova školska 2020-2021 godina u Federaciji Bosne i Hercegovine počinje sukladno zakonu uz mogućnost da se ta odluka revidira uz procjenu kriznih županijskih stožera. Svi učenici koji imaju neko hronično oboljenje ili eventualno žive u domaćinstvu sa osobama koje imaju hronično oboljenje nisu dakle u potrebi da pohađaju školu, međutim odgojno-obrazovne ustanove moraju da im obezbijede neke alternativne vidove nastave. Iste epidemiološke mjere s ciljem sprječavanja širenja koronavirusa bit će primjenjivane u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine. Učenici u Sarajevskom, Tuzlanskom i Zeničko-Dobojskom kantonu u školske klupe će sjesti 1. rujna, a u drugim dijelovima Federacije 7. rujna. Da taj model bude najmanji rizik i za djecu, i za roditelje, i za nastavnike, i mislim da smo na tom putu zajednički dobre odluke donijeli. Gotovo svi kantoni opredijelili su se za kombinirani model izvođenja nastave. Dakle, idemo intenzivnu nastavu, tako da onu sedmicu kada učenici nisu na nastavi, dakle kada je druga grupa na nastavi, onda je nastavnik, odnosno profesor, obavezan da kontaktira putem platforme. Način realizacije nastave se odnosi samo na te dvije sedmice. Nakon toga ja očekujem neke druge probleme koji će se javiti prije samoga smoga, tako da ćemo morati nalaziti rješenja. Područne škole na području Zeničko-Dobojskog kantona za koje nije potrebno izvoditi kombinovani model, tamo gdje postoji fizička distanca i osigurani drugi epidemiološki uslovi. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji situacija je trenutačno drugačija. Za sada je stav da sva djeca se vraćaju u školsku klupu. Federalni zavod za javno zdravstvo pripremio je kriterije za osnovne i srednje škole kao i fakultete, a koji će biti objavljeni u formi naredbe te će sadržavati sve preporuke epidemiologa za pohađanje nastave. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirano je 11 smrtnih slučajeva i 366 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga 225 novozaraženih i 7 preminulih je u Federaciji. U Republici Srpskoj zabilježena su 3 smrtna slučaja i 139 novih slučajeva zaraze. Distrikt Brčko danas s jednim smrtnim slučajem i dvoje novozaraženih. Nadležni i dalje preporučuju 4 mjere, a to su fizička distanca, nošenje zaštitne maske, lična higijena i dezinfekcija. U Republici Srpskoj se ipak znatno manje testira nego u Federaciji Bosne i Hercegovine, barem ovo posljednjih dana, tako da i ta onda statistika postaje u krajnjoj liniji upitna. Nažalost, po broju umrlih bi mogao biti najpribližniji statistički. Tačno se zna koliko ljudi oboljeva od teške od COVID infekcije, koliko ljudi umre. U Srbiji i Sjevernoj Makedoniji zabilježena su po 3 smrtna slučaja, a u Sloveniji i Hrvatskoj po 1. Dvocifreni brojevi novozaraženih su u Sloveniji i Crnoj Gori, a trocifreni u Srbiji i Sjevernoj Makedoniji. Treći dan zaredom najgore je u Hrvatskoj. Danas je 265 novih infekcija. Prema posljednjim informacijama, u svijetu su koronavirusom zaražena više od 23 miliona ljudi. Za samo 3 dana od 18. augusta broj oboljelih povećao se za milion. Najviše zaraženih i dalje je u SAD-u, a slijede Brazil i Indija. Četvrta u svijetu i prva u Evropi je Rusija. Svjetska zdravstvena organizacija se nada da će kriza proći za manje od 2 godine.
Virus ima veće šanse za širenje, može se brže kretati jer smo više povezani. Nedostatak nam je globalizacija, bliskost, povezanost, ali prednost je bolja tehnologija. Nadamo se da ćemo završiti ovu pandemiju za manje od 2 godine, posebno ako zajednički uložimo napore i uz nacionalno jedinstvo, globalnu solidarnost, to je zaista ključno u iskorištavanju svih raspoloživih alata i u nadi da možemo imati dodatne, kao što je vakcina. Mislim da to možemo završiti u kraćem vremenu od gripe 1918. godine. Konzilij bolnice u Omsku, u kojoj se nalazi ruski opozicioni političar Aleksej Navalni, odlučio je dozvoliti njegovo prebacivanje u Njemačku, gdje će biti nastavljeno liječenje. Navedeno je da će bolnica u narednih nekoliko sati za njega osigurati prijevoz do aerodroma. On je trenutno u induciranoj komi. Stanje mu je i dalje ozbiljno, ali stabilno. Navalnog su pregledali i ljekari koji su doputovali iz Njemačke i također su zaključili da njegovo trenutno stanje omogućava prijevoz avionom. Donijeli smo odluku da nemamo prigovora evakuirati ga u drugu bolnicu. Imali smo pozitivnu dinamiku liječenja, njegovo stanje se počelo stabilizirati, sada je prilično stabilno. Supruga i brat su potpuno informirani o dijagnozi i stanju pacijenta i znaju da još postoje određeni rizici, ali ga oni preuzimaju na sebe. Tim njemačkih liječnika garantiraju da će ga odvesti do odredišta Berlin, koliko mi razumijemo. Bjeloruske vlasti uhapsile su vođu štrajkača fabričkih radnika, pojačavajući pritisak na opoziciju usred masovnih antivladinih protesta. Liderka opozicije pozvala je radnike državnih preduzeća da nastave i prošire štrajkove. U međuvremenu, bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko ne prestaje optuživati SAD i Evropu za organiziranje protesta u njegovoj zemlji. Dodao je da će situacija u zemlji biti riješena u narednih nekoliko dana. Bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko spremno je odgovorio na ideju francuskog predsjednika Emanuela Macrona da posreduje u pregovorima između raznih aktera krize u Bjelorusiji uz uključenje Rusije, jer Europska unija ne želi ponavljanje ukrajinskog scenarija u Bjelorusiji. Želi posredovati u pregovorima o Bjelorusiji. Dajte prvo da dođem i budem posrednik između žutih prsluka i Makrona. Nekome se ne sviđa situacija u Bjelorusiji, to ne treba da vas brine. To je moj problem koji ću riješiti narednih dana. Ja sam predsjednik zemlje. Nastavljen je pritisak na antivladine demonstrante. Nakon Lukašenkovog upozorenja da bi lideri opozicije mogli krivično odgovarati, troje vodećih opozicionih aktivista pozvano je na ispitivanje u okviru krivične istrage za stvaranje koordinacijskog vijeća, čiji je cilj da olakša tranziciju vlasti. Oni koji su već dali svoj pristanak za rad u ovom vijeću povukli su se zbog mogućeg suočavanja sa krivičnim istragama i tužbama. Smatram da je normalno da neki članovi vijeća neće rizikovati u situaciji gdje im je rečeno da će biti krivično gonjeni. Vodeća opoziciona političarka Svetlana Tihanovskaja, koja je pod pritiskom vlasti napustila Bjelorusiju i otišla u Litvaniju poslije izbora, navela je da će se vratiti u Bjelorusiju kada bude osjetila da je sigurno. Fabričke radnike pozvala je da nastave štrajk. Mi Bjelorusi... Ne plašite se, ujedinite se. Predsjednik bi sada morao znati da nam je potrebna promjena. Nadam se da će zdrav razum prevagnuti, da će poslušati ljude i da će biti održani novi izbori. Protesti u Bjelorusiji traju od 9. augusta, kada su objavljeni rezultati predsjedničkih izbora na kojima je pobijedio Lukašenko. Opozicija ne priznaje rezultate tvrdeći da su lažirani. Tokom protesta, posebno prvih dana, privedeno je oko 7.000 demonstranata, a hospitalizirano nekoliko stotina osoba. Poginule su 3 osobe. Teret primanja i organizacije smještaja ogromnog broja migranata trenutno najviše osjete građani Unsko-sanskog kantona. Iako se danima naglašava da je situacija ozbiljna i da je riječ i o sigurnosnoj prijetnji, ne treba zaboraviti da je ovo prije svega humanitarna kriza kojoj treba ozbiljan pristup koji će uključivati angažman kako Federacije, tako i Republike Srpske. Iz vlade USK su najavili da će u narednim danima početi sa organiziranjem prijevoza s ciljem izmještanja migranata sa ovog područja kantona do međuentitetske granice sa Republikom Srpskom. Ovo što radi operativna grupa Unsko-sanskog kantona, krizni štab i svi mi koji to radimo i naši građani 3 godine, ovo su odluke i koraci državotvornosti.
A protuustavnost je sljedeća, znači nesmetan ulazak migranata, znači njih 24.000 koje je došlo u 2018. 49.000 u 19. skoro 30.000 sad u ovome periodu 2020. Nesmetan ulazak preko istočne granice Bosne i Hercegovine bez potpunih evidencija, nadzora i svega toga, bez ikakve dokumentacije. Dok se raspravlja o tome da li je odluka MUP-a Unsko-sanskog kantona pravo rješenje ili rušenje ustavnog pravnog poretka Bosne i Hercegovine i prava na slobodu kretanja, migranti svakodnevno pristižu u Bosnu i Hercegovinu. Jedna od polaznih tačaka na njihovom putu ka Evropskoj uniji je i autobuska stanica u Sarajevu. Kratak odmor u kampu, tuširanje tri obroka, punjenje mobitela pa autobuska stanica. Ukratko, tako su opisali plan boravka u Sarajevu migranti koji su ušli na teritoriju Bosne i Hercegovine iz Srbije. Nakon tri dana pješačenja stigli smo ovdje u Sarajevo. Prešli smo rijeku na granici između Srbije i Bosne, pored mjesta Sapna. Bili smo malo u Tuzli, pa smo stigli ovdje u Sarajevo. Ovdje ćemo malo odmoriti, istuširati se i jesti u kampu, pa nastavljamo dalje za Bihać. Nas 40 smo došli ovdje zajedno i nastavljamo dalje za Bihać. A nove grupe pristižu svakodnevno. Ne brine ih zabrana ulaska migrantima u USK, jer, kako su nam objasnili, postoji rješenje za savladavanje i ove prepreke. Trenutno možda i najlakši dio njihovog puta ka Evropskoj uniji je kupovina karte na stanici u Sarajevu, put za Bihać i tamo čekanje dobre prilike za prelazak hrvatske granice. Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, potvrdio je u dokumentima koji su dostavili predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da je ukazano na antidejtonsko ponašanje visokog predstavnika Međunarodne zajednice u BiH i na dvostruke aršine zapadnih zemalja o statusu entiteta Republika Srpska i Kosova. Cilj je, kaže, da se na međunarodnim mjestima i tokom dijaloga Prištine i Beograda istakne kršenje međunarodnih sporazuma kao vid pokazivanja načina na koji je Kosovo došlo u poziciju da se, kako kaže, samo proglasi. Vučić je poručio da je zaprimio dokument i najavio sastanak sa Dodikom i Željkom Cvijanović. Naš dokument ne tretira pitanje Kosova, ali tretira pitanje Republike Srpske, posmatrajući dakle svu ovu situaciju u kontekstu jednog značajnog ili strateški važnog prioritetnog nacionalnog pitanja, a u okviru takvog nacionalnog pitanja za Srbiju svakako jeste i Republika Srpska, a ne samo Kosovo, iako negdje postoje određena rješenja koja se gledaju u paketu, onda bi moglo da se kaže da su i ovo pitanje koje treba posmatrati u paketu. Iz SDA su osudili Vučićevo povezivanje statusa entiteta RS i Kosova, navode da je to nastavak agresije na Bosnu i Hercegovinu s ciljem ugrožavanja njene cjelovitosti i da Vučić iza kulisa vodi dvoličnu i agresivnu politiku sa teritorijalnim pretenzijama prema Bosni i Hercegovini. Upozorili su da je slične stvari radio i Slobodan Milošević, koji je time doveo do najveće nesreće ratnih sukoba i zločina u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Ovim potezima Dodika i Vučića, navode iz SDA, ruši se Dejtonski mirovni sporazum, a time i mir u istočnoj Evropi. Jučer je u haremu gradske džamije u Bratuncu pronađena uginula domaća svinja. Odmah po saznanju, Medžlis islamske zajednice Bratunac prijavio je ovaj incident policijskoj stanici u Bratuncu. Incident se desio na prvi dan nove hidžretske 1442. godine, što je dodatno uznemirilo džematlije gradske džamije u Bratuncu. O svemu je upoznato i muftijstvo Tuzlansko i Međureligijsko vijeće u Bosni i Hercegovini. Bacanjem ruža za više od 200 ubijenih, preživjeli članovi porodica te Saveza logoraša BiH kao i ratni veterani Armije Republike Bosne i Hercegovine, HVO-a i Vojske Republike Srpske, na lokalitetu Korićanski stijena na Vlašiću obilježili su 28. godišnjicu zločina nad zarobljenicima nesrpske nacionalnosti iz Prijedora i okoline. Na ovo su mjesto pripadnici interventnog voda Prijedorske policije, predvođeni Darkom Mrđom, kako je to kasnije utvrdio i Haški tribunal, doveli prethodno iz prijedorskih logora zarobljene Bošnjake i Hrvate. Pucali im u leđa, nakon čega su njihova tijela bacili u ponor dubok više od 300 metara. Među ubijenima bili su Namkin, 18-godišnji sin, kao i brat. Ne dužim, došli su. Tako, krenuli autobusom, nisu imali ništa. I samo i izvelo i...
Ovo je prema podacima udruženja jedna od 500 lokacija na kojoj su ekshumirani ostaci Prijedorčana stradali tokom proteklog rata. Za zločine na Koričanskim stijenama na gotovo 200 godina zatvora pred Haškim te sudom Bosne i Hercegovine osuđeno je 11 pripadnika Prijedorskog interventnog voda, među kojima na 17 godina i Darko Mrđa, koji je nakon odslužene 2/3 kazne pušten na slobodu. Prijedor je grad koji trenutno ima najviše osuđenih ratnih zločinaca, vlastitih građana. Mi imamo sad oko 60 presuda, u toku su procesi za preko 30 lica pred sudom Bosne i Hercegovine. U organizaciji Centra za nenasilnu akciju počast ubijenim civilima odali su i predstavnici ratnih veterana Armije BiH, HVO i Vojske Republike Srpske, ukazujući na procesuiranje odgovornih i pronalasku posmrtnih ostataka. Kao mješovita grupa veterana, ratnih veterana, apelujemo znači na sve nadležne institucije da učine maksimalne napore i da procesuiraju odgovorne i kazne počinioce. Na Koričanskim stijenama od 2003. godine otkriveno je 6 masovnih grobnica, a za tijelima nekolicine žrtava još se traga. Za kraj dnevnika sport, sutra počinje Evropsko juniorsko prvenstvo za odbojkašice do 19 godina koje će biti održano u zajedničkoj organizaciji naše zemlje i Republike Hrvatske. Osim gradskog vrta u Osijeku, domaćin prvenstva je gradska arena Husein Smajlović u Zenici, gdje će osim grupne faze biti odigrani i finalni mečevi. Posljednje pripreme za početak evropskog odbojkaškog prvenstva u Zeničkoj areni. 2 godine očekivanja ovog takmičenja našem odbojkaškom savezu pokvarila je pandemija, ali ih nije spriječila u namjeri. Radostan sam što se ovo dešava u Bosni i Hercegovini i što je ovo najveća manifestacija ove godine u svijetu. Žalostan sam što će ipak ovakva manifestacija proći bez gledalaca. To nam je umanjilo veliki prihod od Odbojkaškom savezu Bosne i Hercegovine. Posebne uvjete odigravanja mečeva propisala je Evropska krovna kuća odbojke. Uvjeravam vas da ćemo poštovati stroge protokole i mjere da garantujemo sigurnost svih učesnika, naročito mladih igračica koji se takmiče u Zenici i Osijeku. Implementirat ćemo odluke internacionalnih, ali i lokalnih organizacija da bi sve prošlo u najboljem redu. Zenica je domaćin grupe u kojoj će pored Bosne i Hercegovine igrati Poljska, Slovačka, Srbija i Bjelorusija, dok je odlukom vlade Italije selekcija te zemlje otkazala učešće. Naš nacionalni tim spremno očekuje okršaj sa najboljim selekcijama, a realni domet će se vidjeti na terenu. Mislim da je trener izabrao najbolje što je mogao ovih 12 igračica, kao što je sam rekao. Mislim da smo svjesni same da možda nismo favorit na ovom prvenstvu, ali da ćemo dati sve od sebe i između ostalog zbog toga smo i trenirale. Naše djevojke su spremne, radili smo i po 6 sati dnevno, trenzi su bili visokog intenziteta, bilo je tu i povreda. Nažalost, jedna od djevojaka koja je tako lijepo na plakatama predstavila našu reprezentaciju, tehničarka Katarina Marić iz Bijeljine, je povrijeđena. Iako je našem savezu izostala podrška sa viših nivoa vlasti, najbolje juniorske reprezentacije narednih dana u vrhunskim uslovima igraće kvalitetnu odbojku sve do 30. augusta kada će biti poznato ko će osvojiti naslov evropskog prvaka. Gledali ste dnevnik, hvala na povjerenju i laka vam noć. Sutra pretežno sunčano vrijeme. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove u Bosni će biti magle. Vjetar slab u Bosni, istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na jugu do 22, najviša dnevna između 30 i 35 stepeni. U naredna 3 dana nestabilno vrijeme. U nedjelju prije podne se očekuje na oblačenje u Bosni koje će usloviti slabu kišu ili jači lokalni pljusak. U Hercegovini sunčano prije podne. Umjereno povećanje oblačnosti u drugoj polovini dana kada lokalno može pasti malo kiše. Temperatura između 14 i 36 stepeni. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Od sredine dana prema poslijepodnevnim satima lokalni pljuskovi i grmljavina se očekuju u Hercegovini, zapadu, jugozapadu i centralnim područjima Bosne. Temperatura između 13 i 35 stepeni. U utorak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Od sredine dana prema večernjim satima uslijed razvoja oblačnosti mogući su slabi lokalni pljuskovi. Temperatura između 11 i 30 stepeni. Biometeorološka prognoza je povoljna. Stabilnije vrijeme i duži sunčani intervali pozitivno će utjecati na većinu stanovništva. U poslijepodnevnim satima kod osjetljivih osoba moguće su manje tegobe. Tokom dana neophodno je provoditi mjere zaštite od vrućine i UV zračenja. Hvala na pažnji i doviđenja.